Zbog granatiranja koje sprovodi ukrajinska vojska, oko 9000 dece bit će preseljeno iz Belgorodske oblasti u druge regione Rusije, rekao je guverner Vjačeslav Glatkov. Danas preseljavamo veliki broj sela, sada planiramo da sklonimo oko 9000 dece iz Belgorada, Belgorodskog okruga, Šebekinskog okruga, Grajvoronovskog okruga, rekao je Glatkov. On je dodao da će u petak 1200 dece otići u Penzu, Tambon, Kalugu i Stavropoljsku teritoriju. Ukrajinska vojska od prošle nedelje svakodnevno vrši masovne napade na Belgorodsku oblast. Prema ruskim vlastima, u ovim napadima je ubijeno 16 civila, a 98 je ranjeno. Dužina granice koju ovaj ruski region deli sa Ukrajinom iznosi 350 km.